imate poruku dvijema vojskama koje su se sukobile. Jednoj koja se borila na glavu i drugoj nevjerničkoj, kojoj se činilo da pred sobom ima dva puta više protivnika. Allah dobro poznaje
i sačuvaj nas od njegovog. إِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ
onima koji ne vjeruju u Allahove dokaze i koji su vjerovjesnike ni krive ni dužne ubijali. Vlast onome kome hoćeš daješ,
a oduzimaš je od onoga od koga hoćeš. Ti onoga koga hoćeš uzvisuješ, a onoga koga hoćeš unizuješ. Istinu je rekao uzvišeni Allah.